Ovogodišnji turnir u malom fudbalu Tapa Tapa 2012 započeo je u ponedjeljak humanitarnom utakmicom u kojoj su nastupile ekipe fudbalskog kluba Metalac, fudbalskog kluba Backovac United i futsal kluba Metalac Colorado. Iako rezultati nije bio od velike važnosti u ovom zanimljivom trianglu, najbolje je bila ekipa futsal kluba. U poluvremenu ove utakmice izvršeno je žrebanje za prvo kolo, a ove godine se ceo turnir igra sistemom eliminacije. Turnir se igra u hali Breza, zvanično je počeo juče i otvorio ga je predsjednik opštine Gornji Milanovac Milisav Mirković. U ime pokrovitelja ovoga sada tradicionalnog turnira Tapa Tapa 2012. U ime opštine Gornji Milanovac sve vas skupa pozdravljam, čestitam svim organizatorima kako firmi Tapa Tapa, tako i u Koloradu Metalac, kao i svima onima koji su doprineli da ovaj turnir bude organizovan. Očekujem da sve protekne u najboljem redu, to će nam pomoći naše profesionalne sudije kao i proteklih godina. Sportistima želim fer borbu, neka pobede najbolji. Ja proglašavam ovaj turnir otvorenim, sretno i živim. Učešće na turniru uzelo je 16 ekipa iz Kragujevca, Čačka, Požege i Gornjeg Milanovca. Juče su odigrane prve dve četvrtfinalne utakmice, a večeras se igraju preostale dve. Prva utakmica je u 20 časova, a pre toga će se u revijalnom susretu sastati najmlađe selekcije fudbalskog kluba Metalac. Sutra su na programu polufinalni dueli, prvi susret je u 20 časova, a pre toga će u 19 sati igrati mlađe selekcije prvoligaša iz Gornjeg Milanovca. Posljednjeg dana turnira će se u 18 časova igrati revijalni susret, a potom u 19 sati utakmica za treće mjesto, a zatim finale.